Turci, dobrodošli u emisiju Sve što nije Turbo Folk. Sa vama Admir Čular, ja, Gago i Amer Čanković-Ćane. Dakle, sada ispričajte o tom šta je strava škola, a šta je bez bel. Ajmo. Strava škola je hip-hop band ili rap band koji se sastoji od dosta članova. Kao početna ideja Strava škole je bila da se napravi organizacija koja bi promovisala urbanu kulturu u Sarajevu, Bosni i Hercegovini, te je iz toga proizašlo osnivanje benda Strava škola. Sadržilo je na početku 4 člana, sad nas ima 3. A nas ima host još. Ima nas, baš nas ima nas. Host ima. Bavimo se muzikom, filmom, književnošću, organizacijom hip-hop manifestacija u Sarajevu, možda u budućnosti šire, promovisanju urbane kulture, muzike, koja je inače na marginama društva. Tako da, ono što mi radimo je pravo dobro. Ovom muzikom su se počeli baviti 2007. godine. Čane se počeo malo prije mene baviti, ali eto jer kroz jedan duži vremenski period smo skontali da smo pravo hajde da. Jel možemo mi ovako? Možemo, još to. Maš bateri? Ne radi. Hajde pričaj. Imam, ja. Kakva priča stoji iza Flow Motion? Flow Motion je prvenstveno bilo ime naše grupe, koja je također sadržavala 4 člana, pa smo kasnije iz nekih internih, privatnih razloga to preimenovali u Strava škola, jer smo skontali da... A Flow Motion vam je isto koji Strava škola, samo drugo ime. Malo smo sazreli. Malo smo počeli čitat. Malo Flow Motion baš bez off bilo, pa smo pobijedili u Strava škola. Ma nije ni ofirno, nego bolje je Strava škola. Pa bolje je 10 puta, šta da ti kažem. Ja, bolje je, šta je. Pitanje za Čaneta, zašto si se opredijelio za reggae? Što si? Lemoj baš... Nije naš nisam se jedan period bavio rapom, pa sam prestao slušati tu vrstu muzike i privukla me vrsta muzike koja se zove reggae. A pošto u Sarajevu je onako nema baš sunca previše, vidite, samo ljeti. Onda ja ne bi to baš nazvao reggaeom, ja bi to više nazvao bez beli. Bez ikakvog predznaka, reggae, rap, nije bitno, mislim, ne gledam baš muziku na taj način, hip-hop, reggae, jednostavno ta vrsta inspiracije kroz manje teksta mi je nekako privlačnija uvijek bila. Šta? Šta gaješ? A više muzikalnosti tu. Ma nije ni više muzikalnost, nego jednostavno forma tekstova koju nudi reggae nije i sama ideja pjesama nije kao u rapu gdje imaš više teksta, ovdje malo bitnija i muzika, malo bitnije onako neofirno provuče ono što si htio da kažeš. S tim da ja recimo mogu dodati kao neko ko ne sluša reggae muziku, inače mogu dodati što se tiče njegovih pjesama, njegovih izvedbi u tom nekom reggae stilu, da tekstovi koje on piše, tekstovi koje on sastavlja imaju pravo važnu, pravo dobru poruku i puno govore za razliku od nekih, šta ja znam, reggae pjesama koji nemaju takvu tendenciju. A ja, ali mislim, ne povlačim ja tu preveliku crtu između hip-hopa i reggae, zato što
taj regije... Nisi ti pjevač, ti si reper. Nije nastao ono nužno da bude regije, nego zato što je ta forma u ono kad sjedim i razmišljam o muzici, kad sjedim freestylam većinom u regije. Fazonu. Maja, pjevuši, zajebao. Pjevam i freestylam. I mislim da je ta forma koju regije nudi puno bolja za ono što ja hoću kažem. Što se tiče Red Bull MC Battle-a, titula najboljih freestylera je ostala u Sarajevu. Kakav je osjećaj pobijediti? Kakav je osjećaj pobijediti? To je dobar osjećaj, brate. Pa ovako, što se tiče tog freestyle battle-a, mnogo mi je otvorio neka vrata. Mislim, sama pobjeda i samo učešće, samo prijavljivanje Čaneta. Mislim, iskreno ja na početku nisam bio za tu ideju da se on prijavljuje, međutim on je to uradio, prijavio se. Jer ja nisam imao više izbora, morao sam se tu priključiti sa njim. I mislim ono da je, što se toga tiče, tad i realno bio najbolji. Sad ne znam, ne mogu reći da bi bio najbolji, recimo da su tu bili možda neki jači MC. Ali je pobjeda na Red Bull MC... To rećemo. Pa nije kontaž, moramo se mrziti malo. Mislim, Čane je dobar momak, nije to sporno ništa. Kakav je osjećaj biti blizu Remi? Mirišlja. Miriše na kuhinju baš. Vidi se da me voli. Ja baš volio recimo da mi ona hekla. A nije, super jedan. Jedna od najljepših žena koju sam vidio. Jes, bit će nam gost na albumu. Kad se završava album otprilike? Album bi trebali završiti u maju mjesecu. Tad otprilike planiramo raditi promociju i koncert s bendom. A prije albuma će biti onaj EP na kojim mogu to spomenuti. Može. Ja. Prije albuma će biti EP koji radim sa Doktrinom, to je isto jedan član Zdrava škole. Harlekin. Ja, koji više nije Doktrina nego Harlekin, sad tako se osjećam da će pa... Dvorska luda budala. Pošto smo onako vezano za taj EP promijenili imena u Harlekin i Rastadamus, sam EP nosi ime Bruce Halper. To bi trebalo biti nekad u aprilu. Ma to je jedno, sveopšte ludilo. Dobro, album, da. Pošto ste spomenuli da vam je pobjeda otvorila mnoga vrata, možemo očekivati i saradnju sa ostalim menima sa hip-hop sceni Bosne i Hercegovine? Teško. A možda i šire? Teško, boga, ne šamo mi taj rap toliko da znamo ko je tu sad. A ne znam, saradnju. Jesi rekla saradnju? Da, saradnju. Pa eto, za album imamo nešto dogovoreno, neki par saradnji. Mislim da će to biti dobro. To su Franki, Remi, to ima još par, ne mogu sad Ma bit će šta bude. To bi, Frank je rekao za vas da ste uigrani ko Barcelona, ali tako, ja? Komentar na to samo. I kako ste se vas dvojica naši uopšte upoznali to? Ja i Čane. Ja, vas dvoje. To je bilo jedno preružno upoznavanje. Upoznali smo se preko muzike. Čak smo se upoznali, bili smo posvađani. Disali smo se. Bili smo posvađani. Disali smo se kod djeca. Nismo se tukli, ali to zamalo. Sekunda je falila. Zamalo. Ali ne znam kog tu popušio. Govor je dva. Uglavnom, ja disal se i nešto to. Ma ja. I onda smo kasnije skontali da smo pravo kompatibilni, jel da? Da bi mogli zajedno raditi muziku i odlučili smo da počnemo zajedno raditi muziku i radili smo i tako smo postali najbolji drugovi. To je. Bravo. Čime se još bavite pored muzike? Ja sam moler. Radim jednu građevinsku firmu
I što se toga tiče, što se toga tiče... Reci pa da studiraš. Pa dobro, da završimo ovo sa hobijem, brate, stanimo. Svako ko hoće da me angažuje kao molera, nisam pretjerano nešto što se toga tiče, ne tražim puno para, jednostavno dovoljno je jedno haše, hljeb i gajba pive. Šta je ono pitala sad? Ja šta je šeš. Aha, ja smo to statično. Aha, vamo, ja sad. Ja studiram fakultet političkih nauka na odsjeku komunikologija. Poluuspješno, jel? Ali se iskreno nadam da će to biti jako dobro. A Šane ne kaže šta on studira. Ja sam student Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu, odsjek za produkciju. I to nije bavljenje pored ovoga, nego je hip-hop bavljenje pored produkcije. To je moj životni put, moj životno opredjeljenje. I moja najveća ljubav je film. I knjiga. Prije muzike nije film. Prije muzike mi je film, pa onda muzika. Tek mislim da ću se u životu onako posvetiti više produkciji nego muzici. Ali vidjet ću. I filmsko je muzičko, evo. Možete nam ukratko reći o nastupu na Demo Festu? Jao, kakva je to ludica bila. Ja, vidjeli smo, vezali ste neke majice. Ma to je ludilo bilo. Ma mi ste tu baš odlično zajebavati. Znaš kako je to bilo? Ja i Čane smo htjeli da se prijavimo na Demo Fest, međutim ova druga dvojica kolega nisu htjeli smatrati da mi ne trebamo to da radimo, međutim mi smo se prijavili, poslali 2 pjesme. I neki nam se momak javio u fan grupi i pitao nas je li vi nastupate na Demo Festu. Mi smo rekli da ne znamo. I mi smo pogledali stranicu i stvarno od 319 prijavljenih bendova mi smo bili među prvih 36 koji su zabrani da učestvuju u takmičarskom dijelu tog programa. I otputovali smo Banja Luku, prvu noć. Išlo je 3 noći po 12 bendova i 4. noć je bila final. Mi smo u prvoj noći nastupali s jednom pjesmom i osvojili smo prvo mjesto, među prvih 12 bendova s najviše bodova. Još smo finalno veće, tu smo osvojili 0 bodova. Tu smo najgori bili. Iz razloga što nam je pjesma imala ratnu tematiku. To je jako kontraverzna situacija bila. Ali ono što se toga tiče, što se tiče naše koreografije, kreativnosti, šta smo uradili sa onim dosta maramama i onim zajebanicama je bilo. Šta ti imaš za dodaš? Nemaš. I napili smo se dobro. Kukuzice. Imali smo sve džaba. To je bilo... Bolio nas kurac. Koga još podržavate što se tiče BiH muzičke scene, ne samo hip-hopa? Koga još slušate, koga vi podržavate? BiH muzička scena. To sigurno Zoster, Letu štuke, Skroz. Ko još ima? Billy Andol, to je jedan super band iz Sarajeva. Koji mu je već jedan album za sebe trenutno radio na drugom. Ko još ima? Ne znam, to je to što Letu štuke ja slušam. Šta ja znam? Ima Jaba je meni super baš, što se tiče regije, repa. Ma Jaba je super. Šta još slušam? Slabo što da naći. To je to. Ko je imao najviše utjecaja na vas? Muzički? Da. Pa da ti pravo kažem, nisam imao neke utjecaje, ja lično. Da mi je bilo, pa dobro, mislim, to su zasigurno američki MC-evi, hip-hop grupe, šta ja znam, koje smo slušali u to vrijeme, koje su bile jedan od posticaja. A i domaći, Edo je bio zasigurno jedan od utjecaja, jer odrasli smo uz njegovu muziku, koji 90% naših vršnjaka. Šta možemo još očekivati u 2013. Žena. Taj album, EP, šta još možemo?
nastupa, singlova, koncerata, koncerata, gaža, šta god, bit će svega. Da li vam je šta pobjeda donijela? donijela. Spot. Spot. Za sad spot, angažman. Na Valentine's DJ Battle of the Clubs, tu smo radili kao neki Ja izvlačenje, pa. voditelji. Evo, radili smo, izvlačili smo parova i radili smo ko voditelji. Nešto kao Remi što je bila na Red Bull MC Battle, samo smo mi bili. Ja, pa su nas malo htjeli zajebat za pare, pa nije Sve? baš, Zajebali su nas. i nije baš neko iskustvo poznat. Nemojte raditi s Valentinesom i Markin agencijom, nikad. Znači nikad. Kako se zove ona zastupnik za Valentine? Niš nemoj rezati, nemoj rezat, nemoj raditi s Valentinesom, Markinom. Ili imate još takvu poruku za nekog? Nemoj raditi nikad. Dobro, pročitajte ugovore prije što ih potpišete. Ja, Aha. Da nam više recite o spotu Medvedi. To smo malo preskočili i ostali za kraj. Okej. Ajde, Ja. pričamo. Pjesma Medved, na njoj smo radili pa jedno dugi niz godina. Ideja za pjesmu je bila davno bila. dok smo bili sa bendom prije neke 2 godine. Tad postojeći. Tad postojećim bendom, radili smo s bendom, međutim ta pjesma ostala. I odlučili smo da je objavimo kao single za spot, za ovaj album. Došla je prilika da radimo spot za tu pjesmu. Posle pobjede u spotu nešto. Spot su nam radili, naš video spot za pjesmu Medvedi je radila jedna izvrsna grupa umjetnika i kreativaca iz Tuzle, Nova Genus, čijim smo radom 99% totalno zadovoljni i uspjeli su uraditi i realizovati scenarij koji je napisao Čane, još jedan naš drug Malt Pašić, koji je inače student isto akademije, Odsjek za dramaturgiju. Uspjeli su realizovati taj scenarij u 99%, do te mjere da smo bili A šta je sa ni zadovoljni do 1%? savršenstva. Pa 1% nikad ne može reći 100%, to je jednostavno tako pro forma. Dobar odgovor. Ali jako smo zadovoljni njihovim radom i željeli bi da im se zahvalim ovim putem i njima i Red Bull koji nam je to omogućio. Beat za pjesmu je radio jedan jako talentovani producent Rinda, koji ima 18 godina i koji će sigurno za 4-5 godina biti jedan od top producenata u BiH, bar mi tako predviđamo. Produkciju vokala nam je radio Štuka u svom studiju gdje smo snimali. Ništa bez štule, brat naš. To smo kod njeg snimali smo pjesmu. On nam je radio produkciju, mix vokala, mastering. I što se toga tiče, jako smo zadovoljni i preporučujemo Štukin studio. Ja, svim reperima. Svim reperima. Sarajevo, Kriterion, promocija albuma Bez Bel, Hastaman, gosti, Prti, BG, dođite svi ste pozvani, karta 7 km na dan, 5 km prepor. A karte možete naći kod mene na broj 061 914 594 Ili u Kriteriju. Po cijeni od 5 konvertibilnih maraka. To mogu i cure nazvat. Da se broj. Leće džabe, rado. Ja boš ti nazvat sam. Zove dosta. Hvala Lejli, hvala Naidi što su se potrudili da spreme ovaj intervju, fina pitanja, da dođu u Sarajevo radi nas. Jaba, došli u Sarajevo. Ti su normalno, kako ti to vjerovo. I nadam se da će vaš projekat i emisija Sve što nije Turbo Folk imati puno značaja u budućnosti za mlade, da će na jedan kvalitetan način promovisati sve što rade mladi, promovisati umjetnost i muziku. Hvala i vama.